Gledat ćete snagu i draž Major League Baseball. Novine i strategiju najomiljenije američke igre. Pravila igre i ljude koji ih sprovode. Kao i najbolje poteze koji bejsbol čine najboljom igrom. Dobrodošli u Ovo je bejsbol. Ovaj film će vam dočarati osnove ove američke igre stare preko 100 godina, tako da ćete i vi moći da uživate u draži Major League bejsbola. Neki kažu da suština bejsbola leži u njegovoj kombinaciji snage, brzine, strategije i veličanstvenim momentima. U bejsbolu ne postoji službeni sat, kao ni vremensko ograničenje. Najčešće se igra na otvorenom, bez grubosti i već viđenih poteza. Da biste igrali bejsbol na nivou profesionalaca, igrači moraju imati određenu koordinaciju ruku, očiju i dobre reflekse. Udaranje bačene loptice smatra se jednim od najtežih zadataka među svim sportovima. To također može biti i najveća zabava za gledanje. Bejsbol je sport koji je prisutan širom sveta. Danas ga igra oko 40 miliona ljudi u preko 100 zemalja sveta. Latinska Amerika i Azija predvode bejsbol kulturu. Bejsbol se ubrzano širi i u Evropi, Australiji, Africi i Južnoj Americi. Bejsbol se igra i na olimpijskim igrama. Major League Baseball je vrhunac ovog sporta, predstavljajući vam najbolje igrače iz svih zemalja širom sveta. Struktura lige Major League Baseball. U Major League Baseball trenutno igra 30 ekipa podeljenih u dve lige. Nacionalna liga i Američka liga. U Nacionalnoj ligi imamo 16 ekipa i 14 u Američkoj ligi. Svaka liga je podeljena u tri divizije u kojima su ekipe grupisane geografski. U Nacionalnoj ligi imamo istočnu diviziju, centralnu diviziju i zapadnu diviziju. Američka liga također ima istočnu, centralnu i zapadnu diviziju. Svaki tim ima ime i dugi i uzbudljiv istorijat. Svaka ekipa igra najmanje 162 utakmice u sezoni, koja počinje u aprilu, a završava u oktobru. U dve sedmice tokom sezone igraju se utakmice Interlige, što znači da se ekipe Nacionalne lige suprotstavljaju ekipama iz Američke lige. Rasporedom ekipe igraju ostatak sezone u dve odvojene lige. Svaka Major League Baseball ekipa ima svoj sistem Minor League ekipa, koja služi za napredovanje mladih i talentovanih igrača. Minor League ekipe su smeštene u manjim naseljima i gradovima širom Sjedinjenih Američkih Država i Kanade. U stvari, mnoge MLB ekipe imaju klubove filijale širom sveta. Svaka Major League ekipa ima na spisku 25 igrača. Te igrače smatramo za najbolje što bejsbol može da ponudi. Uobičajeno da su od 10 do 12 tih igrača bacači, odnosno pitcheri. 2 i 3 su hvatači, odnosno catcheri. A ostali su igrači na pozicijama, što podrazumeva mešavinu infieldera i outfieldera. Ekipa treba više bacača jer su oni često primorani da bace više od 100 bacanja po utakmici, što im čini ruku umornom. Baseball pravila.
cilj u bejzbolu je osvojiti više poena od protivničke ekipe. Svaka utakmica igra se 9 izmena, odnosno ininga. Ako je rezultat nerešen posle 9 izmena, igraju se dodatne izmene, ininzi. Tim koji osvoji više poena na kraju utakmice pobeđuje. Za svaku ekipu igra 9 igrača i svi ti igrači udaraju i hvataju. Ekipa koja se nalazi u terenu sa rukavicama nalazi se u fazi odbrane, a ekipa koja šalje igrače da udaraju nalazi se u fazi napada. U svakoj izmeni cilj svih 9 igrača u odbrani je da napravi 3 auta. Pošto naprave 3 auta, ekipa napušta teren i odlazi na udaranje, to jest u napad. Dok druga ekipa zauzima svoje pozicije u terenu. Ekipi koja odlazi da se brani, dozvoljeno je nekoliko minuta zagrevanja, pre nego što protivnička ekipa pošalje svog prvog udarača. Svaka ekipa ima glavnog trenera i nekoliko pomoćnih koji ne igraju, ali svojim odlukama upravljaju ekipom i vode utakmicu. Oni također nadgledaju izvršavanje osnova bejzbola kod cele ekipe, kao što je udaranje, hvatanje, trčanje i bacanje. Teren za bejzbol nazivamo dijamant zbog njegovog izgleda. Podeljen je na dva osnovna dela, na infield ili deo oko 4 baze, i na outfield, što je travnata površina iza infielda koja se proteže sve do outfield ograde. Razdaljena između baza i bacačevog mesta do kućne baze mora biti ista na svim terenima. Teren na kome se igra obeležen je faul linijama, koje se protežu od kućne baze do levog dela outfield ograde, kao i od kućne baze do desnog dela outfield ograde. Pozicije u polju su određene tako da ekipa u odbrani može da pokriva delove terena gde bi udarač mogao da udari lopticu. Tu su infielderi sa zadatkom da pokrivaju svaku bazu. Tako imamo čuvara prve baze koji pokriva prvu bazu, čuvara druge baze koji pokriva drugu bazu i čuvara treće baze koji pokriva treću. Iz razloga da ekipa u odbrani ne želi da loptica ode u outfield, imaju četvrtog infieldera između druge i treće baze, kojeg zovemo shortstop. Na kraju utakmica ne može da počne bez bacača, koji stoji na centru infielda i baca hvataču koji čuči iza kućne baze. Imamo još 3 igrača koji stoje u outfieldu, koje zovemo levi outfielder, srednji outfielder i desni outfielder. Tako su im određene pozicije gledajući sa kućne baze. Glavni zadatak outfieldera je da hvataju loptice udarene u vazduh, bili to pop flies ili line drives. Pop fly je loptica udarena pod velikim lukom i obično je laka za hvatanje outfielderima. Line drives su jako i brzo udarene loptice, a lete brzo skoro kao avion. Outfielderi su tu da zaustave loptice udarene u zemlju, da ih spreče da odu do ograde. Outfielderima je potrebna jaka ruka kako bi dobacili lopticu do infielda, gde će saigrači probati da uhvate svakog trkača koji pokuša da napreduje. Hvatanje, udaranje i bejzbol oprema. Bacač pokušava da pokrene igru, trudeći se da navede udarača da zamahne i promaši, ili da udari lopticu ka jednom od igrača u odbrani. Bacač pokušava da baci lopticu pored udarača svom hvataču koji čuči iza kućne baze. Akcija počinje kada bacač baca lopticu udaraču. Bacač baca sa brdašceta koja je 25 cm uzdignuto od ostatka terena. Na vrhu se nalazi gumeni deo koji nazivamo pitching rubber.
Ovo nije baza, već služi bacaču za oslonac kada zamahuje nogom da baci lopticu. On uvijek mora da ima kontakt sa gumom kada počinje bacanje ka kućnoj bazi. Suština bitke između napada i odbrane u bejsbolu je da ekipa u odbrani pokuša da napravi autove tako što će sprečiti udarače da dođu na bazu i postižu poene. Kod kućne baze udarač stoji u boksu koji je izmeren i iscrtan krečom na šljaci. Osnovni cilj udarača je da postane trkač. Pošto udari lopticu u teren, on optrčava oko baza u smjeru suprotnom od kazaljke na satu. Da bi postigao poen, udarač pokušava da optrči što više baza, pre nego što igrači odbrane vrate lopticu. Da bi postigli poen, trkači moraju dotaći kućnu bazu. Generalno, trkači napreduju po bazama kada ih saigrači koji slede na listi udaranja također dođu na bazu na udarac, šetnju ili grešku odbrane. Kada trkač sigurno stigne do kućne baze, on postiže poen za ekipu. To je česta prilika za malo slavlja. Glavni trener odlučuje koji će igrač igrati koju poziciju. On sastavlja i listu udaranja po kojoj udarači odlaze na udaranje. Ta lista mora striktno da se poštuje tokom utakmice. Sve izmene odmah moraju da se prijave glavnom sudiji. Kada je jedna ekipa u fazi napada, igrači sede na klupi koja je natkrivena i nazivamo je dugout, koji je često ukopan u zemlju. Tokom utakmice u dugoutu također sede i rezervni igrači. Rezervni bacači sede u delu koji nazivamo bullpen. Bullpen je često smešten iza outfield ograde ili pored foul linija blizu tribina. U bullpenu imamo brdašca i kućne baze da bi se rezervni igrači propisno zagreli pre nego što zamene bacača u igri. Oprema za bejsbol je jednostavna. Svi igrači nose dresove sa imenom kluba, kape sa dugim šiltom da igračima ne smeta sunce i posebne kopačke sa kramponima. U polju igrači imaju kožne rukavice sa kojima hvataju lopticu. Hvatač koji svoju rukavicu koristi kao metu svom bacaču gdje treba da baci lopticu, ima okruglu, debelu rukavicu, zaštitnu masku, štitnik za grudi i štitnike za noge. Sama loptica napravljena je od dva dela od bele kravlje ili konjske kože, zašivena zajedno. Loptica teži između 145 i 155 grama i obima oko 23 cm. Kada udaraju, igrači Major Lige nose šlem i udaraju sa drvenim palicama. Udarači odabiru palice koje im odgovaraju. Dobrim udarcem, to jest hit, smatra se kada udarač udari lopticu u vazduh ili po zemlji, između leve i desne faul linije. To znači da je loptica u igri. Dobar udarac, to jest hit, je kada udarač sigurno stigne do baze, bez obzira da li je to line drive u outfield ili loptu po zemlji koja prolazi kroz infield, ili da stigne pre dolaska loptice infieldera ili outfieldera koji je uhvatio lopticu. Više dobrih udaraca, hitova, znači više trkača. I zapamtite, suština je pomeriti te trkače do kućne baze da bi postigli poen. Postoje više tipova hitova. Udarac za jednu bazu, to jest single, kada udarač sigurno stigne do prve baze. Udarac za dve baze, to jest double, kada stigne do druge baze. Udarac za tri baze, to jest triple, znači da je stigao do treće baze. I home run, kada loptica preleti ogradu u outfieldu. Tada udarač i svi trkači koji su na bazama slobodno dolaze na kućnu bazu. Home run je najbrži način udaraču da osvoji poen. Evo kako to radi Mark McGwire. Mnogi gledalci smatraju da je home run jedan od najuzbudljivijih momenata u bejsbolu. Šta je out? Zadatak odbrane je da napravi tri auta. Kada to urade, ekipe menjaju uloge. Kako se pravi out? Postoji nekoliko načina. Ako udarač udari loptu u vazduh, a igrač odbrane uhvati pre nego što padne na zemlju, to je out. Ako udarač udari po zemlji, a infielder je uhvati i baci je čuvaru prve baze pre nego što trkač stigne do prve baze, to je grand out. Loptice uhvaćene u vazduhu i na zemlji su najčešći način pravljenja outova.
Svaki put kada trkač nema kontakt sa bazom, može biti izbačen dodirom od strane igrača odbrane koji ima lopticu. Igrač odbrane dodiruje trkača lopticom koja je u njegovoj rukavici. Sljedeći način da se napravi aut zovemo forsirani aut. Forsirani aut se smatra kada udarač udari lopticu po zemlji, a trkač na bazi nema izbora nego da trči jer su baze iza njega zauzete. Naprimjer, on mora da trči da bi oslobodio bazu za udarača ili trkača koji su iza njega. To znači da igrači odbrane ne moraju da dotaknu trkača pre nego što stigne na sljedeću bazu. Jednostavno je dovoljno da dotakne bazu. Još jedan primjer forsiranog auta je kada su sve baze pune, što znači da imamo trkača na prvoj, drugoj i trećoj bazi, a udarač udari lopticu po zemlji ka infilderu. Taj infilder može da izbaci forsiranim autom na bilo kojoj bazi. Svi trkači moraju da krenu ka sljedećoj bazi jer su sve baze zauzete. Da bi napravili mjesta za udarača koji je udario lopticu, jedan mora da trči ka prvoj bazi. Pravila ne dozvoljavaju da na bazi bude više od jednog trkača. U bejsbolu ekipa u odbrani može da napravi više autova od jednog. Ovo su jedni od najuzbudljivijih poteza u bejsbolu i nazivamo ih double play. To znači kada odbrana napravi dva auta u jednoj akciji. Najčešći način da se napravi double play je kada imamo trkača na prvoj bazi. Udarač odbrane uhvati lopticu udarenu po zemlji i baci je na drugu bazu za forsirani aut. Tada njegov saigrač baca lopticu ka prvoj bazi pre nego što udarač stigne do baze za aut na prvoj. Double play zahteva od igrača odbrane da usklade dobar tajming i precizno i brzo bacanje. Bacači imaju jedinstvenu mogućnost da naprave aut bez upotrebe infieldera i outfieldera. To može da uradi ako izbaci udarača strajkovima. Da bi napravio takav strajk aut, mora da baci tri strajka. Strajkom nazivamo kada udarač zamahne i promaši, ili kada odluči da ne zamahne, a loptica prođe kroz strajk zonu. Strajk zona je zamišljeni pravougaonik širine kućne baze, što je oko 43 cm. Vertikalno zona se proteže od udaračevih kolena pa do udaračevih grudi. Prilikom svakog bacanja udarač ima delić sekunde da odluči da li da zamahne ili ne. Ako izgleda da će loptica ući u strajk zonu, udarač će najverovatnije zamahnuti na nju. Kada udarač udari lopticu koja odleti u foul teritoriju, to jest foul ball, to se također računa kao strajk. Međutim, udarač ne može biti strikeout na foul ball. Udarač je izbačen ako igrači odbrane uhvate lopticu u vazduhu. Suprotno od strikeouta je walk. Ako sudija proceni da bilo koje od četiri bačene lopte nisu prošle kroz strike zonu, a udarač nije zamahnuo, udaraču je dozvoljeno da ode na prvu bazu. Ako bačena loptica pogodi udarača, sudija mu dozvoljava da ode na prvu bazu. Sudije su neutralni delioci pravde koji su tradicionalno obučeni u plavo. Sudije procenjuju jesu li udarači ili trkači izbačeni out ili ne, safe. Oni također donose sve odluke na sva pitanja koja se tiču pravila. Iza kućne baze i hvatača nalazi se glavni sudija koji odlučuje da li je loptica prošla ili ne kroz strajk zonu. On također odlučuje da li je trkač safe ili out na kućnoj bazi kada pokušavaju da osvoje poen. U Major League Baseball imamo još tri sudije u polju, po jedan za svaku bazu u infieldu. Oni su zaduženi u dosuđivanju trkačima out ili safe na dodeljenim bazama.
Oni također ukazuju da li je loptica u fair teritoriji ili foul teritoriji, kao i da li su hvatači uhvatili loptu pre nego što je ona pala na zemlju. Sudije imaju najveća ovlašćenja tokom bejsbol utakmice. Igrači i treneri koji se raspravljaju oko sudijenih odluka rizikuju da budu izbačeni iz utakmice. Na sudiji je da donese takvu odluku. Kada je igrač ili trener izbačen s utakmice, oni ne smiju da sede u dogautu, već moraju ostati u svlačionici, daleko od terena za vreme trajanja utakmice. Čak i najiskusniji gledalac uvek može vidjeti nešto novo. Neobične poteze u svakoj utakmici koju gledaju. Tu je uvek zabava i ushićenje namenjeno bejsbol utakmici. Više o pravilima igre, vestima i akcijama svih 30 timova, kao i bejsbol superzvezda, posjetite oficijalni sajt Major League Baseball www.mlb.com.